Nevenčani supružnici AA 33 godine i ER 34 godine iz Smederevske Palanke uhapšeni su zbog nasilja u porodici sa smrtnim ishodom. Uhapšeni su 30. decembra prijavili da je njihova maloletna snaja MK pala sa merdevina nastradala. Na mestu događaja tada su, pored lekara, izašli i policajci i kako im je sve delovalo sumnjivo, o slučaju obavešteno i više tužilaštvo u Smederevu, koje je naložilo obdukciju tela nastradale. Kako saznajemo, obdukcija je pokazala da je MK mesecima trpela strašno fizičko zlostavljanje i da se kobnog dana ugušila, kada je zbog batina počela da povraća krv. Više tužilaštvo u Smederevu je naložilo istragu koja je utvrdila da su supružnici mesecima tukli MK, zbog čega su odmah uhapšeni i njima je nakon saslušanja određen pritvor do 30 dana.